Sa djevojčicama, dječacima i trenerima razgovaralo se o planovima za budućnost sa posebnim fokusom na aktivnostima planiranim za ovu i narednu godinu. Najavljene su i prve zajedničke aktivnosti. Nešto više o ovom projektu rekla nam je Aleksandra Knežević, koordinatorka projekta. Mi se radujemo što smo posle 5 godina razvoja koncepta životnih šampiona konačno na inicijativu jednog crnogorskog kluba i u Crnoj Gori. U pitanju je fudbalski klub Breznica, koji ne samo što nam je dao novog partnera, nego nam je dao i kompletnu novu liniju razvoja, rad sa devojčicama na razvoju životnih šampionki. Koncept životnih šampiona zapravo u fokus stavlja trenera. Trenera kao edukatora i pedagoga koji treba da iskoristi sport da prenese neke lepe društvene poruke, da razvije neke lepe vrednosti i veštine među mladima, gde se negde u potpuno drugi plan stavlja takmičarski duh, rivalitet, rezultat, a u prvi plan sve ono što je sport, sve ono što je najbolje, druženje, prijateljstvo, povezivanje, regionalna saradnja, jer polazimo od toga da možda neće postati svi Ronaldo i Messi, neće postati vrhunski sportisti, ali svi treba da postanu vrhunski ljudi. I zato aktivnosti, ne samo što doprinose regionalnoj saradnji, već doprinose negde tome da se ljudi upoznaju, da uče jedni od drugima, da kroz to uče fair play, solidarnost, toleranciju, rodnu ravnopravnost, ekološku svest. Neki od tih pojmova zvuče onako suvoparno, a zapravo se odnosi na to da mi kroz sport treba da naučimo kako da pružimo ruku protivniku, kako da uvažimo devojčicu, kako da bacimo i pokupimo bačenu ambalažu iza sebe, jer to je ono što ostaje iza sporta i iza svakog treninga. Region jeste tu, međutim tu su sa nama i Turska, Bugarska, Portugal, priča se širi na druge zemlje, tako da imamo ideju da se i neke ekipe Sredozemlja uključe u ceo proces, jer ovo nešto što je potrebno Evropi. Cela Evropa kubori se tim da se negde svi sve više orijentišu na takmičarski sport, na rezultat, na rivalitet, a da se neke lepe društvene vrednosti stavljaju u drugi plan i mi se nadamo da je to slika koju možemo zajednički da preokrenemo. Ovaj infodan realizovan je zahvaljujući podršci UEFA Fondacije za djecu. Tokom infodana prikazani i promotiv film. Trener Zoran Vuković istakao je da pored uspjeha na sportskom planu, fudbalski klub Breznica je prepoznat i kod donatora. Jeste da nas su naš gosti iz resurnog centra za mlade iz Beograda. Zadovoljstvo nam je, oni pošto dugi niz godina nisu imali partnera iz Crne Gore, oni su prepoznali fudbalski klub Breznicu u narednom periodu da ćemo biti partneri. Imamo dosta ideja, naravno, za sportiste da posle sportskih karijera naravno nastave neku svoju edukaciju, da imaju neke prednosti pri zapošljavanju, da znate sami da sportisti posle svojih karijera imaju veoma velike probleme u svim sferama života i najmanje se država prema sportistima, višim sportistima najmanje daje neki, da kažem, značaj i mislim mi ćemo u narednom periodu raditi na tim stvarima i nadam se da ćemo uz pomoć ovih ljudi iz regiona poboljšati uslove naših bivših fudbalera, odbojkaša, košarkaša, da će u narednom periodu moći da dođu u neke funkcije da odlučuju o sportu u Crnoj Gori. Znate sami da mnoge stvari odlučuju o sportu ljudi koji nisu nikad se bavili sportom. Ovaj projekat je regionalni projekat koji ima krajnji cilj da poveže mediteransku regiju.